Maraton stazama Bosanskih kraljeva starta od 14. jula ove godine, a kao i ranijih godina i ove učešće na maratonu uzet će do 50 učesnika. Biciklistički klub Bike Tour Lukavac na ovaj način promoviše značaj zdrave i mirne sredine sa što manje automobila, što doprinose u očuvanju okoliša, ali i zdravlja ljudi. Kada je u pitanju maraton stazama Bosanskih kraljeva, njegov cilj je prezentacija turističkih potencijala, kulturoloških spomenika, prirodnih ljepota, te etnoloških različitosti kao iskonskih vrednota Bosne i Hercegovine kroz razvoj rekreativno-turističkog biciklizma. Ovogodišnji maraton se vozi na Tajanu, spomeniku prirode, inače jednom egzotičnom kraju Bosne i Hercegovine koji zaista vrijedi posjetiti, pogledati, što ćemo mi ovom prilikom prezentirati u 5 dana maratona koji će se održati od 14. do 18. jula mjeseca, dakle iduće srijede pa do nedjelje. Program maratona će obuhvatiti, kao što je cilj maratona, prezentaciju turističkih potencijala, gdje ćemo u svakom slučaju imati, pored spomenika prirode Tajan, imat ćemo farmu Milo Selo, gdje se danas nalazimo i koja je naš partner. Zatim ćemo imati određene turističke potencijale Zavidovića, a posebno bih istakao prirodne ljepote Zavidovića, kamene kugle, zatim jezero Mašicu, planinarski pohod na Tajan, biciklističku vožnju na Ponijere i 17. ćemo organizovati sa našim partnerima lijepe zabavne igre u Kamenici pored rječice Gostović, gdje će učešće uzeti svi maratonci kao i izletnici koji se taj dan zateknu. Farma Milo Selo i Bike Tour Lukavac imaju već dugogodišnju saradnju, a također sa ovaj maraton koriste i određeni dio njihovih bicikala. Nama je jako drago što ćemo biti dio ove manifestacije, jer prije svega od početka naše priče jedan od osnovnih ciljeva jest promocija prirode, vraćanje ljudi u prirodu. Ovo je jedna idealna prilika, čak i za promociju tog biciklizma, što se također nadamo da će zaživiti i na našoj farmi. Također što mi je bitno spomenuti da smo prije 2 godine i za potrebe same farme, odnosno za potrebe naših posjetilaca, nabavili i obezbijedili 20 bicikala koja su uvijek u upotrebi, koju svi naši posjetioci mogu iskoristiti upravo da bi bolje upoznali ove prirodne ljepote i farmi i okruženja, jer ovo je zaista predivan dio gdje se svašta ima vidjeti. Tako da to će biti dodatna promocija i tog dijela i nadamo da će se što više ljudi odlučiti da se bavi biciklizmom i da provodi vrijeme i sa biciklima i u prirodi. Mi smo organizacija koja je prva o svemu, tako da smo rado podržali biciklistički klub. Mi vršimo sanitetsko obezbjeđivanje na maratonu, a danas ćemo također uzeti učešće i pomoći pri promociji samog biciklističkog kluba i maratona na trgu. 9 naših volontira je jučer otišlo za Srebrenicu, gdje aktivno učestvujemo u sanitetskom obezbjeđivanju Marša Mira. Jučer smo podržali performans Cvijet Srebrenice 8372 na stadionu Radničkog u Lukavcu. Maraton stazama Bosanskih kraljeva jedinstvena je turistička manifestacija koja od 2009. godine promoviše prirodne ljepote, turističke potencijale, kulturološke znamenitosti i etnološke različitosti kroz razvoj brdskog biciklizma u našoj zemlji. Značaj ove manifestacije prepoznala je i općina Lukavac, ali i brojni drugi sponzori, bez čije podrške ova manifestacija prema riječima Zenilovića i ne bi se mogla realizirati. 13. biciklistički maraton stazama Bosanskih kraljeva održat će se na području Zavidovića, a počinje 14. jula ove godine.